Po dolasku u Sofiju, predsjednik Vučić se tokom prepodneva sastao sa predsjednikom Evropske narodne partije Josefom Dolom, koga je upoznao sa situacijom u regionu i ekonomskim rezultatima koje je Srbija postigla posljednjih godina. Predsjednik Srbije se kasnije sastao i sa austrijskim kancelarom Sebastianom Kurcom, koji je posle susreta sa predsjednikom Vučićem ocenio da je Srbija zemlja koja prednjači na Balkanu, te da je cilj Evropske unije prijem novih članica sa Zapadnog Balkana 2025. godine. Nadamo se da će se približavanje Srbije Evropskoj uniji nastaviti dalje pozitivno. Vučić je pokrenuo brojne reforme, postoji pozitivan ekonomski trend. Želeli bismo da i u drugim zemljama Zapadnog Balkana vidimo isto. Potrebno je da imamo zemlje koje prednjače, a Srbija je svakako država koja je na čelu, rekao je Kurz. Predsjednik Srbije je sa svoje strane dao ocenu razgovora sa austrijskim kancelarom. Ono što je bilo važno u razgovoru sa Sebastianom Kurcom, gde ću da zaključim i da povežem ovo sa politikom, sem bilateralnih odnosa koji su odlični, sem stalno povećanje trgovinske razmene, dakle, ono što je važno za nas, to ponavljam, jeste očuvanje mira i stabilnosti, pokušaj da dođemo do rešenja za više godišnje i više decenijske, da ne kažem više vekovne sporove koje imamo, posebno odnosima između Srba i Albanaca. Zašto je to potrebno, da bi ljudi razumeli? Kada slušam, svakoga dana slušam gluposti kako je negde neko nekome nešto obećao. Mi najverovatnije ili vrlo teško ćemo doći do rešenja, ali to ne znači da se neću boriti za rešenje do posljednjeg dana svog mandata. Aleksandar Vučić se sastao i sa glavnom izvršnom direktorkom Svetske banke, Kristalinom Georgijevom, sa kojom je razgovarao o ekonomskim reformama i razvojnim projektima Svetske banke u Srbiji. Predsjednik Vučić zahvalio je Svetskoj banci na velikoj pomoći i želji da Srbija bude makroekonomski uređena zemlja na putu razvoja i prosperiteta. On je naglasio da su rezultati koje Srbija ima odlični i dodao da suficit budžeta to i dokazuje. Srbija postiže izuzetne rezultate u odnosu na postavljene ciljeve, posebno u jačanju stranih investicija u privatnom sektoru, kojima su doprineli i pozitivni trendovi na fiskalnoj strani, istakao je predsjednik Vučić. Izvršna direktorka Svetske banke Georgijeva izrazila je zadovoljstvo izborom oblasti u kojima Svetska banka učestvuje i pomaže Srbiji i naglasila da treba raditi na dodatnom finansiranju projekta razvoja u oblastima od važnosti za razvoj srpske ekonomije.